Opštinskom uredbom o postavljanju privremenih objekata za predstojeću sezonu komunalna policija je obišla teren i komunicirala sa vlasnicima da bi se izbjegle sve eventualne nepravilnosti. Dalje aktivnosti usmjerene su u pravcu uređenja slobodnih površina u gradu. Obzirom na stanje u prostoru, mi smo preduzeli jednu akciju uklanjanja svih predmeta i stvari i vozila sa javnih površina. Tako da smo već imali jednu akciju kroz koju smo uklonili sve te prepreke koje su ljudi postavljali, građani, da bi neki prostor koji je u biti javna površina rezervisali sebi za parkiranje vozila. Toga još ima, ali mi nastavljamo sa tom akcijom, tako da ćemo do turističke sezone, takav nam je plan, da oslobodimo sve javne prostore koji su namijenjeni za neku drugu ili za saobraćaj, za kretanje pješaka, za parkiranje, ali bez rezervisanja, ono što kažu, slobodno parkiranje, javni parking za sve oni koji to žele da koriste. Još jednu akciju pripremamo i već smo poslali jedno javno saopštenje svim vlasnicima i korisnicima tih vozila koja nisu registrovana i vozila koja su oštećena, nalaze se na javnim parkiralištima i na nekim drugim prostorima, kao što je ulica, kao što je trotoar, da to uklone, jer mi od 1. marta počinjemo sa akcijom uklanjanja tih vozila u saradnji sa parking servisom i ta vozila će se uklanjati i odvoziti na posebni lokalitet, a vlasnici će kasnije prilikom preuzimanja biti u obavezi, pored plaćanja kazne za prekršaj koji je urađen, to je svakako prekršaj, biti u obavezi da plate ležarinu i podizanje i transport automobila do tog lokaliteta. Inspektori komunalne policije će od 1. marta početi da obilaze teren sa ciljem da do početka turističke sezone riješe što više nepravilnosti.